Radio Televizija Srbije i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj potpisale su sporazum o saradnji i početku kampanje za smanjenje birokratskih procedura pod nazivom Pitajte kada. Kampanja obuhvata niz spotova koji će do decembra biti emitovani na RTS-u, a za to vreme građani i privrednici moći će na sajtu NALED-a da prijave sve komplikovane procedure sa kojima se susreću na šalterima. Sve ovo za trudničko. Za porodilsko. Još 86 papira. Vaše je pravo da znate sve, pa i zašto je za prijavu porodiljskog odsustva potrebno 86 papira, od kojih je, pokazuju analize računovođa, čak 80 suvišno. Svi koji su uočili neku nepotrebnu, preterano obimnu, skupu ili nelogičnu proceduru, mogu odmah da prijave NALED-u, a NALED će je proslediti nadležnim institucijama, i to u formi i na način koji omogućava njeno brzo ukidanje ili menjanje. Stavljanjem potpisa na ovakav projekat, RTS nastavlja niz društveno odgovornih aktivnosti. RTS kao već celu deceniju jedna od najstabilnijih srpskih institucija, podržat će i stajeće iza svake inicijative koja može da olakša, poboljša i učini život srpskih građana jednostavnijim i boljim. Privrednici mesečno izgube u prosjeku više od sat i po na podnošenje prijava o porezu i doprinosima na zarade, što je godišnje košta više od 615 miliona dinara. Rezultati jednog našeg istraživanja pokazuju da samo 3% biznismena troši manje vremena na birokratske procedure nego prethodne godine. To znači da stvari ne idu na bolje. Ove preporuke zapravo su izraz jedne intenzivne debate koja teče unutar Srbije, u kojoj učestvuju i privrednici i zaposleni. 1.350 miliona evra godišnje privreda troši na suvišnu papirologiju. Dodatnih 730 miliona evra gubi se u šumi neporeskih nameta i nadoknada. Čestitam, postali ste majka. Ostao je još jedan.